بسم الله الرحمن الرحيم. Djela koja je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme preporučio muslimanima da rade u toku posta, u toku Ramazana, su sljedeći. Prvo, kada čovjek ujutru ustaje da se sehuri, da ustaje ujutru prije sabaha, prije zore i da pojede bilo šta. Bilo da će doručkovat, a ako nije u stanju da jede, ne može da konzumira hranu i piće, onda bar da pojede jedno ili više hurmi, ili čak da se samo napije vode, u svakom slučaju da ustaje na sehur. I to je razlika između posta muslimana i posta kršćana i židova. Jer oni ne ustaju na sehur, ne ustaju ujutru da jedu i da konzumiraju hranu, nego samo to čine muslimani. Drugi sunnet ili druga radnja koju je preporučio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, a to je kada čovjek hoće da sehuri ujutru, da sehuri sve do kraja vremena, sve do izlaska, dakle, prave zori. Dakle, da odulji sa sehurom. Treći sunnet u vezi posta je kada dođe iftar, kada dođe taj večernji ručak, da čovjek požuri sa iftarom. Dakle, vidimo razliku u vezi sehura, kada čovjek treba da odulji sehur. Što se tiče iftara, dakle, večernjeg ručka, treba čovjek da požuri. Pa čim zađe sunce ili čim čuje čovjek pouzdanog mujezina koji uči na vrijeme da je zaučio ezan, znači to je vrijeme kada čovjek treba da požuri da se iftari, to jest da se napije vode ili da pojede hurmu i slično tome, znači da prekini svoj post. Treća radnja koja je lijepo da se čini u toku posta, u toku Ramazana svakako, a to je da čovjek udvostručava, umnogostručava svoje ibadete, svoja dobra djela. Da što više čini dobri djela, koliko god je u stanju da ih uduplava, umnogostručava, to je svakako lijep postupak. Također, posebno po pitanju noćnog namaza, da čovjek posvijeti svoju pažnju noćnom namazu, baš onako kako je to činio poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, posebno u mjesecu Ramazanu. Također, od lijepih radnji u mjesecu Ramazanu je da se čovjek osami u kući od Allahovih kuća, to jest u džamiji, ibadeteći Allahu dželešanu, to jest da bude u itikafu, da uđe u džamiju posljednjih 10 dana mjeseca Ramazana i da tako robuje Allahu dželešanu i da se odagna malo od dunjalučkih aktivnosti. To su neke radnje koje je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme preporučio muslimanima.